Laricin, dobar prodor, evo prvog gola. Možemo reći 3-0 serija Hrvatske i konačno tu seriju prekida jako talentovani Đerđe Fazekaš. Ovo je bilo briljantno. Ovaj lažnjak je bio briljantan i konačno Mađarska stiže do tog 12. pogotka. Opet je odvažio Lučin i pogodio. Ančin sa 9,5 metara. Šta radi Gabor Ančin? Ančin i Srna su to izveli, a stiže i gol Maraša. Muči se Hrvatska sa odbranom. Bodo sa 10 metara, ali evo promene i na golu. Dominik Kuzmanović dobio je priliku posle 6 intervencija koje je imao. Hrvatska dolazi do vođstva na isteku ovog 40. minuta. Pravo ni od kuda stigla je greška Mađara. Tek toliko da bi se... šta radi Bodo? Ovo je zaista, iako je onako izgledalo sporo, ali toliko efektno. Onakav udarac. Divna akcija Mađarske. Možda jedna od najlepših. Onako sve to bilo tečno. Ne. Čini se da su svirale sudije probijanje Maraša. Zapravo nisu. Pušten je višak na vreme za Filipa Glavaša. Hrvati vode. Bodos uklope, divna finta šuta. Ide kontranapad, Zoran Ilić, dupli pas i onda gol za vodstvo Mađarske. Međutim, evo gola. Evo ipak pogotka. Dosta sreće za Lučina. Lučina, jeste sa levo krila. Kako je pogodio. Ne, nije pogodio prvo Hrvati. Kakva odbrana Bartuca. Kakav divan, ovo će biti isključenje i sedmerac. Ma odmah se vidjelo da je za vrat povučen Đerđe Fazekaš, ostavlja u toj igri, greše sada Hrvati, evo kontranapada, Bendegus Boka, gol je 27-25. Potrošio je, Mađarska je na +3. Kakva greška Hrvata i kakva kontra Mađara, pa čak i da ste Francuzi, Ilić za tačku. 29-26, Mađarska grabi ka polufinalu evropskog šampionata, drugi poraz Hrvata na ovom turniru.